već ipak na javnoj televiziji, jesu li vam jasnije okolnosti ostavke Vanje Marušić? Nisu. Naprosto nisu. Ne znam zapravo što se događa u USKOK-u i u samom DORH-u, ali ovo što sada možemo vidjeti nije i ne može nikako biti dobra vijest za državu. Činjenica je da su ta tijela, dakle uz sve one probleme o kojima čitava javnost zna, a to su primjerice propusti u aferi software, nepokretanje istraga sve do trenutka dok se nije uključio Europski ured tužitelja. Stavimo to na trenutak na stranu. Godinama upozoravam na to da je USKOK kadrovski podkapacitiran, da ima svega 33 pravosudna djelatnika, a da nam afere izbijaju iz dana u dan. Tako slabo tijelo ne može se baviti sa svim onim s čim bi se doslovno na dnevnoj razini trebao baviti. Kada tome dodamo, između ostalog, i slabe i loše zakone, pune propusta i rupa. Kada tome dodamo sporost pravosuđa u smislu sudova koji godinama otežu vođenje jednih te istih postupaka. Kada tome dodamo nezadovoljstvo javnosti, apatiju, rezigniranost ili situacije u kojima se na pojedinim lokalnim razinama biraju čelnici koji su teškaši u korupcijskim aferama, ne treba nas čuditi da i u samom sustavu tih tijela kaznenog progona dolazi do zasićenja i zamora i ljudi i njihovih kapaciteta. Teško možemo očekivati bilo kakve pomake u razdoblju koje dolazi, zato što su ostali negdje visiti u zraku korupcijski predmeti koji bi mogli utjecati na ishod sljedećih parlamentarnih izbora. Stoga ne treba isključiti mogućnost da iza ove ostavke Vanje Marušić ipak postoje neki politički pritisci, a mislim da od svega toga najviše profitira Andrej Plenković, jer nekako će se stvoriti silom prilika situacija u kojoj će se održati ovo stanje i ovaj dojam građana da se unutar sustava ništa do daljnjeg ne talasi. Ja nisam jedna od onih koji će automatski reći da Vanja Marušić loše radi svoj posao. Bilo je propusta, ali bilo je i nekih pomaka i nekih rezultata. I ako automatski pljunemo na sve, naprosto ćemo i ono malo ljudi što doslovno na čistom entuzijazmu i na nekakvom osobnom unutarnjem integritetu pokušava taj sustav održati na životu, dodatno ćemo ih demotivirati. A ako ćemo se baviti baš ono samom suštinom ili onim što je pušteno u javnost, a to da je jedan od djelatnika skrivio prometnu nesreću, a izgleda da je do prometne nezgode došlo u okviru radnog vremena, nema naznaka da je bio u alkoholiziranom stanju, dakle naprosto se radi o nepažnji u vožnji. E sad stavite tih 100 tisuća kuna štete na automobilu u srazmjer sa propustom tog istog USKOK-a u angažiranju vještačenja koji je državu koštao 11 miliona kuna, pa nitko zbog toga nije podnosio ostavke. Dakle, problemi su jako, jako duboki i bez punih informacija i bez možda odlučnih istupa samih djelatnika unutar sustava ne bismo niti mi političari trebali previše brzati sa zaključcima. Ali neravnoteža u odgovornosti postoji, a prvo treba početi od one na političkoj razini.